Pred poslanicima Narodne skupštine Republike Srpske juče je bilo obavještenje Ustavnog suda Republike Srpske o nekim pojavama od interesa za ostvarivanje ustavnosti i zakonitosti. Detaljnije o tome jutros govorimo sa predsjednikom Ustavnog suda Republike Srpske, Čerardom Selmanom. Gospodine Selman, dobro vam jutro i hvala vam što ste gosti jutarnjeg programa. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Naravno, veliko zadovoljstvo je bilo odazvat se na ovakav jedan poziv, pošto je Ustavni sud Republike Srpske u prethodnih pola godine poslao Narodnoj skupštini i svim ustavom utvrđenim organima Republike Srpske dva obavještenja o nekim pojavama koje smo mi u svom radu uočili, a koji se odnose na zaštitu načela ustavnosti i zakonitosti. Naravno, u prvom obavještenju koje smo poslali, djelomično smo se osvrnuli i na rad Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i već tad smo konstatovali da on svojim različitim tumačenjima Ustava i različitim načinom primjene svojih nadležnosti i ovlaštenja donosi takve odluke koje narušavaju ustavno-pravni poredak i Bosne i Hercegovine, a pogotovo Republike Srpske. To obavještenje Narodna skupština je razmatrala u februaru mjesecu, međutim, donošenjem odluke od 19.6.2023. godine, kojom je Ustavni sud promijenio svoja pravila, odnosno kojim je brisan član 39, došlo je do još jedne, još veće krize u radu samog Ustavnog suda. Naravno, ako imate krizu u radu jedne takve institucije koja je krovna na nivou Bosne i Hercegovine i koja bi trebala po principima na osnovu kojih je i formirana da je jednostavno jedini tumač Ustava Bosne i Hercegovine i zaštitnik Ustava Bosne i Hercegovine, a donosi ovakve odluke, onda jednostavno možete vidjeti da se narušava ustavno-pravna struktura i Bosne i Hercegovine, ali i entiteta. Ovdje mi govorimo sada o Republici Srpskoj, međutim, ta ustavna struktura se narušava i u Federaciji Bosne i Hercegovine, tako da je ovo jedna velika kriza, kriza iz koje će se sigurno trebati malo duže vremena da se izađe, ali jednostavno nije nešto što se ne može prevazići. Da li to što ste u roku od 5 mjeseci poslali dva obavještenja Narodnoj skupštini, a prije svega ovo drugo obavještenje koje ste juče obrazložili u Narodnoj skupštini, govori koliko je zapravo BiH u krizi, koliko je Ustavni sud svojim odlukama narušio njen ustavno-pravni poredak, samim tim i ustavno-pravni poredak Republike Srpske, pogotovo ovom odlukom od 19. juna koju ste pomenuli? Pa, naravno da jeste. Ja sam vama to i rekao. Evo, ja ću se vratiti na prvo obavještenje gdje smo utvrdili da Ustavni sud mimo svoje nadležnosti donosi odluke. Naprimjer, ocjenjuje podzakonske akte entiteta i većinom to radi za akte Republike Srpske, a manje federacije. Iz kojih razloga to samo one znaju i nećemo uopšte da nagađamo, ali su to činjenice. Čak se upušta i u ocjenu odluka ustavnih sudova entiteta za što stvarno nije nadležan. Ili daje mogućnost jednom dijelu Vijeća naroda, odnosno jednom klubu, status zakonodavnog tijela, što svakako Vijeće naroda u Republici Srpskoj nije, i da bi se na taj način mogli obratiti Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, koji onda ocjenjuje zakone Republike Srpske, odnosno akte koje donosi Narodna skupština. Sve su to situacije koje jednostavno narušavaju i političku situaciju i dovode do krize. Ne možemo mi reći da mi u Ustavnom sudu koji radimo i na nivou entiteta i države Bosne i Hercegovine djelimično ne utičemo i na političke prilike, jer naše odluke su obavezujuće, konačne i izvršne. Prema tome moramo dobro da razmatramo svaku situaciju, ali ni u jednoj situaciji ne smijemo ići mimo Ustava. Vi ste juče rekli, odnosno smatrate da je potrebno zahtijevati od Ustavnog suda BiH da i Narodnu skupštinu i javnost obavijesti o postupku zakazivanja te vanredne sjednice 19. juna, dnevnom redu, o broju sudija koji su učestvovali u radu te sjednice. Smatrate li uslovima na koji, u ovakvim uslovima i sa ovakvim načinom funkcionisanja Ustavnog suda BiH, da je to moguće, da će zapravo u Narodnu skupštinu i pred javnost doći to obavještenje? Pa mislim da nema nikakvog razloga da Ustavni sud Bosne i Hercegovine ne da tako jedno obavještenje i obrazloženje i informaciju. Ipak Bosna i Hercegovina je sastavljena od dva entiteta. Najviše zakonodavno tijelo jednog entiteta traži informaciju.
Prema tome, odluke nisu tajna. Odnosno, sjednice koje se održavaju nisu nejavne. Prema tome, mi smo očekivali i u Ustavnom sudu Republike Srpske, ali evo i vi u medijima, sigurno i svi drugi, da se da jedno zvančno saopštenje Ustavnog suda Bosne i Hercegovine kojeg niste dugo vremena imali na strancama uopšte objavljen. A radi se o promjeni pravila. Prema tome, ne možete onemogućiti učešće u radu sudijama iz jednog entiteta. Ovdje je u ovom slučaju bilo iz entiteta Republike Srpske, ali se može desiti iz entiteta federacije. Jer ako vi mimo svojih pravila koje sami donosite, sazivate jednu sjednicu koja nije u skladu sa tim pravilima, pa šta onda radite? Na osnovu čega? Šta će biti tako za zakon? Da ja mislim da bi trebao Ustavni sud dostaviti jednu takvu informaciju, a mislim da neće biti potrebe da bilo koji građanin ili bilo koja institucija da zatraži jednu takvu informaciju pozivajući se na zakon o pristupu informacijama. Mislim da bi to ipak da to ne bi bilo na nivou najviših organa zakonodavnog u entitetu i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Vi ste ukazali na neophodnost donošenja zakona o Ustavnom sudu BiH u ovakvoj Bosni i Hercegovini u kojoj danas živimo. Da li je to uopšte moguće? To jeste zahtjev Republike Srpske da se donese zakon o Ustavnom sudu BiH, da odu strane sudije odavde i preporuka je Evropske komisije. Ali da li je to moguće postići dijalogom tri strane bez uplitanja stranaca kojim svjedočimo? Pa, evo, ja ću iz svog iskustva, koje nije malo u ovim pregovorima, još dok sam bio u prethodnim vladama ministar pravde i jedno vrijeme potpredsjednik vlade, sve je moguće. U Bosni i Hercegovini je definitivno sve moguće. Vi se sjećate da su u tužilaštvu i sudu Bosne i Hercegovine bile strane sudije i tužioci, pa su otišli. Kako je to riješeno tada? Pa jednostavno razgovorima i pregovorima. Ja sam bio na čelu delegacije Republike Srpske kada smo to pregovarali. Jednostavno kada iznesete argumente, kada imate jedan dobar tim koji prezentuje to i međunarodnim zvaničnicima i drugim učesnicima koji su iz Bosne i Hercegovine, onda to nije bio problem. Međutim, moram vam reći da smo mi u strukturalnom dijalogu koji je bio od 2011. godine išli na rješavanje pitanja i zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine i tad je rečeno, ajte da prvo riješimo u redovnom pravosuđu šta ćemo sa strancima, a ovaj dio ostavljamo za neke dalje pregovore. Vi ste vidjeli da je u 14 preporuka Evropske komisije se traži da se riješi pitanje sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Prema tome, ovdje postoji saglasnost međunarodne zajednice da uđemo u taj proces. Sada trebaju domaći faktori da kaže na koji način, kako i u kom obimu. Po Ustavu Bosne i Hercegovine parlamentarna skupština treba da donese zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine kojim će regulisati izbor sudija koji radi na osnovu imenovanja od predsjednika Evropskog suda. Prema tome, ako već ulazite u suštinu jednog problema i donosite u skladu sa Ustavom zakon, apsolutno nije sporno da u njemu možete regulisati i način izbora sudija, i nadležnost Ustavnog suda, i način donošenja odluka i sve ostalo. Prema tome, mislim da u narednom periodu će trebati dosta razgovora, pregovora, kompromisa i da jednostavno rezultat svega toga će biti da će strane sudije otići iz Ustavnog suda. Sad kad ste već pomenuli strukturalni dijalog, to su zaista dvije riječi koje odavno nismo čuli, ali dok je trajao strukturalni dijalog, Republika Srpska je bila ta koja je uslovno rečeno gurala tu priču. Radila na svim preporukama, ispoštovala ono što se od nje tražilo, tad smo opet imali tu kočnicu iz drugog entiteta, iz Federacije BiH. Pa jeste, evo, ja sam vodio dva sastanka u dvije prilike delegaciju Republike Srpske. Poslije svakih tih razgovora o strukturalnom dijalogu izlazile su preporuke. Republika Srpska je te preporuke odmah rješavala. Prvi put smo imali 5 preporuka, ušli smo u Narodnu skupštinu i to riješili. Drugi put smo imali nešto oko IPA fondova i to i još neke nedostatke u okviru rada pravosudne institucije, a riješili smo. Međutim,
odmah na početku je došlo do problema u okviru delegacije federacije. Tada je Ministarstvo pravde federacije imenovalo članove, međutim, kantoni nisu imali svoje predstavnike, a i kantoni u Federaciji Bosne i Hercegovine, pošto ima složen sistem upravljanja, imaju određene nadležnosti kod donošenja zakona. I onda je tu došlo do tog disbalansa. Mi smo jednostavno rekli, mi u Republici Srpskoj idemo dalje, hoćemo da ispoštujemo sve evropske standarde i kada su vidjeli da nema odgovora sa druge strane, onda su jednostavno stranci stali sa daljim. I inače tako radi. Kada dođemo do nekog dogovora, ako se nas dvije ili tri strane dogovorimo iz Bosne i Hercegovine, a nisu oni u tome učestvovali ili im nešto ne odgovara, bez obzira što nama odgovara dva entiteta i tri konstitutivna naroda, oni se tada povlačili, onda jednostavno vrijeme izbriše neke rezultate. Da se vratimo na priču o zakonu o Ustavnom sudu BiH, šta bi po vašem mišljenju bio adekvatan izbor sudija Ustavnog suda, sastav Ustavnog suda, adekvatan način odlučivanja? Pa ako idemo na sastav Ustavnog suda, njega već imamo sad, to je 9 sudija, ako idu stranci, po tom principu od troje sudija koje bi trebalo birati, dva bi birala federacija, jednog bi birala Narodna skupština Republike Srpske. Svakako ovdje govorimo da zakonodavna tijela entiteta biraju, ali zbog složene kompozicije, tako da kažem, u Bosni i Hercegovini, to bi bili konstitutivni narodi i ostali. Znači, kandidati bi bili iz konstitutivnih naroda i iz reda ostali. Način odlučivanja je sigurno specifikum, pogotovo u jednoj instituciji kao što je Ustavni sud. Definitivno mora da shvatite da one društvene zajednice koje imaju Ustavni sud, one imaju puni suverenitet na teritoriji, na kojoj je organizovana njihova vlast. Oni imaju jednostavno sve elemente državnosti. Prema tome, u Bosni i Hercegovini bi se morao na nivou Ustavnog suda ispoštovati princip konstitutivnosti naroda, kao što je to ispoštovano u svim institucijama koje su formirane na nivou Bosne i Hercegovine. A onda, za uzvrat, imamo način odlučivanja. Način odlučivanja je u svim institucijama ili idemo na zaštitu entitetskog interesa ili imate mogućnost zaštite vitalnog nacionalnog interesa. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je jedina institucija u kojoj ta načela nisu zastupljena. Međutim, imate jednu situaciju gdje u Ustavnom sudu je propisano da se odluke donose uz prisustvo svih sudija. Pojam svih sudija podrazumijeva mogućnost i entitetskog, ali i vitalnog nacionalnog interesa, što je u konačnici sada onemogućeno brisanjem člana 39. Tako da mislim da u ovoj situaciji se jednostavno mora ići na ove varijante i sam Ustavni sud je rekao da je to najozbiljnija kriza u 28 godina njegovog postojanja. Sami su izazvali krizu. Ima li Republika Srpska pravo da traži odgovore za izlaz iz ovakve situacije? Mi smo vidjeli i proteklih dana i juče u Briselu da je Republika Srpska dostavila svoj plan za deeskalaciju koji podrazumijeva reformu Ustavnog suda, odnosno odlazak stranih sudija, povlačenje odluke od 19. juna. I šta uopšte naše institucije treba da radi u narednom periodu? Pa svakako da ima, apsolutno da imamo pravo da zahtijevamo, pošto je Dejtonski mirovni sporazum međunarodni sporazum. Aneks 4 Dejtonskog mirovnog sporazuma Ustav Bosne i Hercegovine je potpisala Republika Srpska. Ovdje dolazi do narušavanja osnovnih načela u samom Ustavu. Prema tome, sve one međunarodne institucije koje su učestvovale u svim tim dešavanjima treba da nama daju svoj odgovor, odnosno da nam daju svoje viđenje krize u Bosni i Hercegovini i kako iz nje izlači. Prema tome, vi imate već određena mišljenja i Venecijanske komisije o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, tako da ne vidim ni jedan razlog da se to sve ne traži, a svakako da se posebno insistira i do kraja da se insistira da se donese zakon o Ustavnom sudu. Jer na kraju krajeva, ako nećemo donijeti zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, ne možemo ispoštovati 14 principa. Tačno. Tako da
jednostavno. Zašto se onda u takvim uslovima stalno priziva taj strani intervencionizam? Pa imamo Kristijana Šmita koji pokuša da stavi i zakone Narodne skupštine koji se tiču upravo odluka Ustavnog suda BiH. Pa da vam kažem, jednostavno te krize se isfingiraju. Kada dođete u situaciju da u Bosni i Hercegovini postoji mogućnost dogovora, međunarodni faktor kaže dobro stante. Znači da njima nije u interesu da brzo se to rješava i jednostavno hoće jedno najverovatnije područje na kojem oni mogu uvijek da intervenišu, iz kojih razloga. Na kraju krajeva ovdje se vidi da i njima više ovako stanje ne odgovara. Nemamo ekonomskog prosperiteta. Ovdje govori o ekonomskom slomu Republike Srpske. Neće doći do tog sloma, jer ekonomska situacija na prostoru cijele Bosne i Hercegovine nije dobra. I kada pogledate druge države iz našeg okruženja, koliko brži ekonomski razvoj od Bosne i Hercegovine. Naravno da je usporen ekonomski razvoj zbog političkih problema. Političkih problema će biti sve manje kada nas međunarodni faktor bude puštao da mi razgovaramo između sebe. Nadam se da će to biti što prije. Pa trebalo biti juče. Tako je. Hvala vam, gospodine Selmane, na ovoj analizi u našem jutarnjem programu. Hvala i vam.